Dočekala nas je sjajna atmosfera na Grbavici, podrška domaćim nije izostala, a popularni manijaci su se i ovaj put potrudili da na najbolji mogući način podrže svoje ljubimce. Bila je ovo jedna dobra utakmica u kojoj su i gosti iz Banja Luke imali svoje šanse, pošto su pogađali okvir gola Adnana Guše, međutim na kraju više sreće je imao Željezničar, koji je ipak zasluženo slavio s minimalnih 1-0. Presudni trenutak meča se desio u 32. minuti kada je Zeba dobro proigrao Adilovića, koji je bio izuzetno spretan i poslao loptu iza leđa golmana Antolovića. Željezničar je poveo s 1-0, što će se kasnije ispostaviti da je i konačan rezultat ovog derbija. Dobru priliku pred kraj prvog dijela igre Banja Lučani nisu pretvorili u gol nakon dobrog prodora Grahovca i pokušaja Kajkuta. Skromno prvo poluvrijeme u kojem su domaći postigli gol i tako obezbijedili sebi mirni nastavak meča. Interesantan transparent postavili su navijači Željezničara uz konstataciju da je navijanje bilo fair i korektno, te su u par navrata i gostujući nogometaši nagrađeni aplauzom. Prvu dobru priliku u drugom poluvremenu je kreirao sjajni Bekrić, koji je nakon solo prodora šutirao pored gola Antolovića. Odličnu šansu Banja Lučani su stvorili pred golom nesavladivog Guše, ali se ovaj put ispriječila stativa. Posljednju šansu na meču imali su domaći nogometaši, međutim Selimović nije bio dovoljno priseban te je loptu zapucao preko gola. Gosti su pokušavali da stignu do boda, iako bezuspješno. Sve u svemu zaslužena pobjeda Plavi iz Grbavice, kojom su sada još više povećali svoje šanse za titulu prvaka Bosne i Hercegovine, dok Banja Lučanima sada dolaze dva meča na gradskom stadionu u Banja Luci. Yeah.